11. Eurozona ispod očekivanja, ali i dalje rekordno. Tanjug, 15. maj. Brisel. Ekonomija eurozone je u prvom tromesečju ostvarila niži rast od prvobitno procijenjenog, ali je i dalje riječ o najbržoj stopi rasta za godinu dana. Zabrinjavajuća upozorenja. Loše, čak veoma loše. Bruto domaći proizvod eurozone je u tri mjeseca zaključno sa martom porastao za 0,5%, zahvaljujući prije svega boljim performansama Njemačke, najveće europske ekonomije, javlja njujorška agencija Bloomberg. To je, kako navodi Bloomberg, blago niže u odnosu na prvobitnu procjenu rasta BDP-a od 0,6% za taj kvartal. Stopa privrednog rasta Njemačke je u tom periodu ubrzala na 0,7%, što je najbrži tempo rasta za posljednje dvije godine i iznad projekcije Bloombergovih ekonomista od 0,6%. Italijanska privreda je porasla za 0,3%, holandska za 0,5%, dok je BDP Grčke pao za 0,4%. Njemačka je imala benefita od rekordno niske stope nezaposlenosti koja je podržavala tražnju potrošača, dok su poticaji Evropske centralne banke pomogli cikličnom oporavku čitave eurozone, navodi njujorška agencija.